Civilnih poslova Bosne i Hercegovine Sredoje Nović izjavio je da će Bosna i Hercegovina bez popisa stanovništva biti jedina zemlja u Evropi koja neće znati koliko ima stanovnika, istakavši da se bez popisa ne mogu graditi ni ekonomski odnosi kao ni davati pravi parametri za razvoj. On je zapitao i kako izbjeći nepismenost u Bosni i Hercegovini ako se ne zna koliko je stanovnika danas nepismeno, kako ići naprijed u oblasti svih reformi od oblasti zdravstva, obrazovanja, pravosuđa ukoliko se ne zna koliko ljudi ima i kakva je struktura stanovništva.